Odbojkaški klub Sedam Lukavac bio je domaćin 12. memorijalnog turnira Elmir Elo Salihović, koji je posvećen nekada odličnom odbojkašu ovog kluba, ali i mlađi selekcija naše reprezentacije. Kao što je istaknuto na otvaranju ovog memorijala, sama činjenica da od 98. klub u svom imenu ima i broj 7, broj koji je nosio Rahmetli Elo, ali kvalitet ovog turnira i njegovo tradicionalno održavanje govori koliko je Elo značio za ovaj grad, klub i lukavačku odbojku. O samom Eli govorio je predsjedavajući općinsko vijeće Suljo Suljević, koji je proglasio otvorenim ovaj turnir. Poštovana porodica Rahmetli Elmira Ele Sarkovića, dragi sportisti, poštovani suci, poštovani sugrađani i svi ostali gosti koji prisutujete u ovom svečanom činu, u ime općinske administracije želim da sve pozdravim, a našim dragim gostima iz Osijeka i Bijeljine želim dobrodošlicu u naš grad, u našu općinu. 12 puta obilježavamo smrt rahmetli Elmira Ele Salihovića, divnog čovjeka, dobrog sportaša. Dakle, ovaj turnir prije svega ima humani karakter, pored onog takmičarstva. Ali njegova najveća vrijednost i ono što rahmetli Elo sigurno je to želio, to je druženje mladih ljudi, stvaranje prijateljstva među mladim ljudima. U to ime, da širite prijateljstvo, da se družite, otvaram 12. memorijalni turnir Elmir Elo Salihović. Hvala vam lijepo. Turnir ove godine imao je međunarodni karakter s obzirom da je jedan od učesnika bio i stabilni hrvatski prvoligaš Mursa iz Osijeka. Učešće su još, osim domaćina, uzeli Radnik iz Bijeljine i Bosna iz Kalesije, koja je u posljednji tren uskočila umjesto Kaknja, koji je neočekivano dan prije turnira otkazao svoj dolazak i napravio malo problema samom organizatoru. Kakan je naime trebao braniti prvo mjesto osvojeno prošle godine. U polufinalnim utakmicama Sedam Lukavac je savladao Bosnu iz Kalesije 3-0, dok je u sigurno najzanimljivijoj utakmici turnira i drugom polufinalu Bijeljinski Radnik u taj breku 3-2 slavio protiv Mursa iz Osijeka. Osjećani su u meču za treće mjesto bili bolji od federalnog prvoligaša Bosne i na kraju sasvim zasluženo slavili rezultatom 3:1. Gosti iz Kalesije su bolje otvorili utakmicu i poveli 1-0 da bi ipak kvalitetniji sastav iz Osijeka dobio naredna 3 seta za treće mjesto. U finalu smo također gledali odličnu odbojku koju su nam pružili BH premijer ligaši, Radnik iz Bijeljine i Sedam Lukavac. Bijeljinci su dobili prvi maratonski set na razliku 32-30, imali su i prednost u drugom setu da bi sedmica zaigrala sigurnije i angažovanije, pa pobjeda u nastavku nije dolazila u pitanje. Drugi set je završen 25-21, treći 25-22, a četvrti možda i najlakše 25-17 za 3-1 i sasvim zasluženo prvo mjesto ekipe Lukavca. Mladi sastav Radnika pokazao se kao odličan protivnik i bit će sigurno tvrdora svim ekipama u narednoj sezoni koja starta za 5 dana. Sedmica je za ovaj turnir bila jača za Sanjina Bezroba, kapitena BH nacionalnog tima, koji je blizu potpisa za ovaj klub, što bi onda sigurno i značilo da će se sedmica uključiti i u borbu za titulu. Po završetku memorijala domaćin je uručio pehare i zahvalnice ekipama i najboljim pojedincima. Diploma za četvrto mjesto otišla je u ruke sastavu Bosne iz Kalesije, članu prve federalne odbojkaške lige. Treće mjesto na ovom memorijalu pripalo je ekipi iz Osijeka. Drugo mjesto Radniku iz Bijeljine, a pobjednički pehar pripao je domaćem sastavu koji je preuzeo kapiten Kemal Bašić. Pehar za najmlađeg igrača pripao je Arminu Imamoviću iz Kalesijske Bosne, igrač koji je rođen 1994. godine. Žirije za najboljeg igrača turnira proglasio Sanela Imamovića, člana sedmice, dok je porodica Salihović i ove godine uručila poseban poklon za igrača koji po zalaganju, odnosno prema svom klubu i protivnicima, najviše posjeća na Elu. To priznanje ove godine pripalo članu sedmice Jasenku Ibričiću. Organizacija turnira je bila na nivou, iako su se utakmice zbog zauzetosti dvorane igrale u sali srednje škole Lukavcu. Pokrovitelj turnira bila je opština Lukavac.